U tropskim olujama koje su pogodile kinesku provinciju Guangdong desetine ljudi je izgubilo život, a stotine hiljada je rastanjeno zbog velikih poplava. Ministarstvo za vandrne situacije objavilo je da je od 2. juna 228 hiljada ljudi u privremenom seštaju. Jake poplave pogodile su velike delove Južne Kine jer su se tropske oluje smanjile od početka juna, donoseći nakupljene padavine u visini od 100 do 250 mm u nekim regionima. Lokalni sameni blokovi i privredni objekti uništeni su zbog pojave tropskog ciklona, za koji se predviđa da će trajati do kraja juna. Na području Hong Konga uveliko se pripremaju za nadolazeću tropsku oluju, gde se padavine očekuju u toku vikenda. Sezonske poplave često nanose veliku štetu u nižim delovima glavnih rečnih tokova, posebno reke Yangtze -Yang i Bisarne reke, a vlasti izgradnjom brana nastoje da to preduprede. Najveća poplava u Kini poslednjih godina 1998. godine odnela je više od 2000 života i uništila skoro miliona kuća.